Oružane snage Hrvatske nabavit će još 8 transportnih helikoptera UH-60 Black Hawk iz Sjedinjenih Američkih Država, a planirano je da ugovor bude potpisan početkom iduće godine. Kako je prilikom posete Americi najavio ministar odbrane te zemlje Mario Banožić, Vašingtonu je upućen zahtev za nabavku dodatnih 8 UH-60, od kojih bi 4 platila Hrvatska, a 4 Amerika. U toku je završno usaglašavanje ugovora, čije se potpisivanje očekuje početkom 2024. godine. To sve potvrđuje odlučnost vlade Andreja Plenkovića za daljim jačanjem sposobnosti hrvatske vojske, rekao je Banožić. Nabavka je najavljena prilikom posete Banožića sedištu Nacionalne garde Minnesota u Americi, nakon što je u jednoj vazduhoplovnoj bazi u gradu St. Paul prisustvovao prezentaciji održavanja helikoptera UH-60. Hrvatska već raspolaže sa 4 helikoptera tog tipa koji su tokom 2022. godine uvedeni u naoružanje. 2 je platila vlada te zemlje, a 2 su bila donacije Amerike. Prethodno je tokom 2017. godine od Amerike kupljeno 16 izviđačkih i lakih borbenih helikoptera OH-58 Kiowa Warrior. Hrvatski ministar je u Minnesoti izrazio zadovoljstvo činjenicom da će u njegovu zemlju stići još 8 helikoptera UH-60, rekavši da su oni u velikoj meri unapredili sposobnost tamošnjeg ratnog vazduhoplovstva. Posebno smo zadovoljni profesionalizmom i veštinama naših pilota i vazduhoplovnih tehničara, rekao je Banožić nakon što je posmatrao prezentaciju održavanja tog složenog helikoptera. To je međutim u izvesnoj meri u suprotnosti sa medijskim natpisima u Hrvatskoj koji su proletos tvrdili da su 2 od 4 UH-60 prizemljena upravo zbog problema sa održavanjem. Prema pisanju Dnevnika, već u aprilu ove godine polovina svih UH-60 u Hrvatskoj, 2 od 4, bili su prizemljeni zbog nepoznatih tehničkih problema. Izvor blizak Generalštabu oružanih snaga Hrvatske potvrdio je da u aprilu ove godine 2 helikoptera već neko vreme ne lete, ali zvanično niko nije želeo da saopšti o kakvim je tehničkim problemima reč. Opremanje novom američkom tehnikom dolazi u momentu kada se Hrvatska oslobađa ruskih transportnih helikoptera Mi-8 koji su ustupljeni Ukrajini. Reč je o čak 14 helikoptera Mi-8 MTV-1 i Mi-8T, odnosno svim helikopterima tog tipa koji su leteli u hrvatskoj vojsci. Polovina doniranih helikoptera iz porodice Mi-8 je preletela za Ukrajinu, dok je druga polovina rastavljena i prebačena kopnenim putem u tu ratujuću zemlju. Američke donacije UH-60 delom su usledile i kao posledica ove hrvatske pomoći Ukrajini. Nakon toga, Hrvatska je u službi zadržala još 10 ruskih transportnih helikoptera Mi-171Š, koji su poslednji remontovani u saradnji s ruskom kompanijama u periodu od 2017. do 2019. To znači da će u narednom periodu Hrvatska na raspolaganju imati 3 helikopterske eskadrile, po jednu popunjenu sa Mi-171Š, UH-60 i OH-58 letelicama.